U gradskoj upravi Pirot potpisan je sporazum o poslovnoj saradnji između grada Pirota, regionalne privredne komore Nišavskog, Topličkog i Pirotskog okruga i ugovorne okružne privredne komore Pirot. Grad Pirot želi da radi sa institucijama koje predstavljaju sve privrednike u gradu i šire na uspostavljanju što je boljeg privrednog ambijenta u gradu. Po našoj oceni privredni ambijent i privredna klima grada Pirota je već solidna i može da se oceni kao vrlo dobra, ali ovakvi sporazumi sigurno će poboljšati komunikaciju sa institucijama kao što je regionalna privredna komora i okružna privredna komora i uspostavit će bolji dijalog sa privrednicima. To su institucije koje svakodnevno sarađuju, razgovaraju, dele probleme privrede, što malih privrednika, što velikih preduzeća i velike privrede, sve aktivnosti koje lokalna samouprava sprovodi u cilju možda promene cena, uvođenje ili inoviranje taksi, akciza koji se odnose na privredne subjekte, pre svega dobijati saglasnost od privredne komore Pirota i Niša. Ovo je prvi ovakav sporazum koji je potpisan na području koje pokriva regionalna komora za tri okruga. Ovakav jedan sporazum daje mogućnost dakle, da privrednici imaju uvid u donošenje odluka u gradu i da mogu aktivno da učestvuju u njegovom formiranju, takvih odluka i na taj način prosto budu deo i segment odlučivanja, a nadamo se takođe, i to jeste apel prema svim lokalnim samoupravama, da podizanjem ekonomskih aktivnosti u našem kraju, a to je već vidljivo i Niš i Pirot i Prokuplje kao centri su u sve boljem ekonomskom stanju, da se time podiže i prihod lokalnih samouprava. Povoljna poslovna klima za nas je od najveće važnosti za ugovor o okružnu privrednu komoru Pirota, u svakom slučaju i za grad. Ja sam veoma zadovoljan da je naša komora iz Pirota je sada institucionalizovala na neki način odnose i sa gradom i sa komorom Srbije, to sa regionalnom komorom iz Niša. To pokazuje da sve akcije koje će raditi komora Srbije na ovom terenu će imati i prolaziti na neki način kroz podršku i u organizaciju ugovorne okružne privredne komore Pirot. To za nas puno znači zbog toga što smo mi deo i jedinstvenog komorskog sistema Srbije. Cilj potpisivanja ovog sporazuma je stvaranje uslova za povoljno poslovno okruženje na području grada kroz iniciranje zajedničkih aktivnosti, razmenu iskustava i bolju koordinaciju rada potpisnica sporazuma.